Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dalo je dozvolu osnovnoj školi Dušan Radović za organizovanje nastave namenjene odraslima koji nemaju funkcionalno osnovno obrazovanje. Nastava će uskoro početi uz poštovanje svih instrukcija resornog ministarstva. Vidjet ćemo sad, zavisno od obaveza i od situacije organizacije, kada ćemo da počnemo sa tim, ali izvesno je da ćemo imati grupe, pošto ima dosta koji nisu završili osmogodišnju školu, a ovde su u okrugu. U školskim klupama u ovoj školi naći će se oni koji su propustili da na vreme steknu znanja predviđena programom osnovnoškolskog obrazovanja. Mogu da se obrazuju svi stariji od 17 godina koji nemaju završenu osmogodišnju školu. Obrazovanje se vrši tako što je to u grupama. Jedna grupa je za one koji nemaju ni 4 razreda, druga grupa su 5. i 6. razred i treća grupa 7. i 8. Da završimo poslove oko organizacije ove redovne nastave, pa ćemo organizovati znači i obrazovanje odraslih, već ćemo videti na koji način uz instrukcije ministarstva. Osnovna škola Dušan Radović jedina je u okrugu koja ima dozvolu za organizovanje ovakvog vida nastave.